Od gotovo 40 milijarda eura u Istru će se iz državnog proračuna za iduću godinu kroz kapitalne projekte vratiti nešto više od 56 milijuna eura, što je tek 0,18%. Razočarano su to danas poručili istarski SDP-ovci Sanja Radolović i Danijel Ferić. Riječ je o 11 kapitalnih projekata koje je vlada Andreja Plenkovića planirala realizirati u Istri u idućoj godini. Među njima je najvažniji projekt vrijedan preko 32 milijuna eura, a koji se tiče provedbe ugovora o koncesiji s Bina Istrom. SDP-ovci su se prisjetili svih onih obećanja vezanih za ulaganja u Istru koja su se mogla čuti ili od pojedinih ministara ili HDZ-ovih saborskih zastupnika iz Istre. Dakle, nema ništa od onih obećanja nadležnog ministra i domaćih saborskih zastupnika iz HDZ-a, dakle, o revitalizaciji istarske željeznice, o tome da će se sanirati pulski lukobran, o tome da će se uložiti u lučku infrastrukturu, u cestogradnju, dakle, ništa od rotora na Velom Vrhu ili pretvaranja dvotračne u četvrotračnu cestu od Mlina pa do Velog Vrha. Dakle, to su jeftina obećanja, nažalost, ni kuna nije predviđena u državnom proračunu. SDP-ova saborska zastupnica Sanja Radolović podsjetila je na sve amandmane na proračun koje je podnijela, a koji ni ovoga puta nisu prihvaćeni. U prvom redu tražila sam da se osiguraju sredstva za rekonstrukciju zgrade ex-uprave Mornaričke kako bi se zapravo razvio projekt stambenih jedinica za deficitarni zdravstveni kadar, da se nabavi novi uređaj za zračenje, budući da u KBC Rijeka, gdje svaki dan putuju naši sugrađani iz Istre, svakih par dana, nažalost, taj uređaj se kvari. Tražila sam da se obnovi niz kulturnih dobara od sveučilišne knjižnice, zgrade Rongove stare pedagoške akademije, zatim da se uloži u školsku infrastrukturu, posebice onaj dio koji se odnosi na sport i tjelesni odgoj, a to je izgradnja dvorane srednje medicinske škole, obnova doma braće Ribar, ali isto tako da se uloži u smještene kapacitete u Nacionalnom parku Brijuni, ne samo one hotelske, već da se obnovi i cijela infrastruktura od vode, kanalizacije, struje, postavljanje optičkog kabla i tako dalje, jer zapravo vidi se da je dobit velika, ali ona završava, možemo reći, čuture u državnom proračunu i onda nemamo nikakvu disperzaciju i natrag prema Istri. Ljudi su već umorni od svakodnevnih obećanja koja se prigodno izgovaraju, a u stvari ne realizira se apsolutno ništa, pa tako neće biti ništa od željeznice, pulskog lukobrana i pulske rive, što je bilo javno obećavano, zaključila je Sanja Radolović.